učenica osnovne muzičke škole Filipe Višnjić u Šidu sa odseka flaute tokom školske godine na izmaku bile su veoma vredne i uspešne. Iza njih su brojna takmičenja sa kojih su se vraćale nagrađene uz postignute najviše ocene. Nina Vuković završava četvrtu godinu flaute i otkriva nam da je očarana zvukom ovog instrumenta. U početku sam htjela da sviram violinu, ali kada sam čula zvuk flaute, on me osvojio. Po čemu se flauta izdvaja i da li je flautu teško naučiti svirati? Pa flauta se izdvaja od drugih instrumenta po tome što je ženstvena, elegantna i nekako prelep instrument. Pa u početku je bilo teško, ali uz puno rada i truda nije teško. Evo, za tobom su brojna takmičenja. Koliko si se pripremila, da li je bilo naporno i da li si bila sigurna u svoj uspeh? Pa pripremila sam se dugo, pa i nije bilo naporno jer ovo što radim, volim to što radim, ne bih radila da ne volim i ponosna sam na sebe zbog toga. Koliko ti u tom radu i u tom uspehu znači pomoć tvoje nastavnice, koliko sam razumela, vas dve sarađujete od prve godine? Da, sarađujem od prve godine i mnogo mi pomaže u tome jer bez nje ne bih bila ovdje gdje ja sam. Nastavnica Ivana Đorđević sa ponosom ističe da su Nina i njena drugarica Anđelka Tesla veoma talentovane i disciplinovane učenice. Na takmičenju su se u jakoj konkurenciji izborile za najbolje ocene. Za razliku od prošle godine gde su takmičenja još uvek bila u nekom online formatu, ove godine smo izašli na 4 takmičenja. Prvo takmičenje je bilo u Beogradu, međunarodno takmičenje Davorin Jenko, gde je moja, mogu reći slobodno, jedna od najvrednijih učenica iz moje klase, Nina Vuković, osvojila nešto manje bodova i drugu nagradu, a sva ostala takmičenja su bila sa prvom nagradom Republičko takmičenje muzičkih i baletskih škola Srbije, zatim Zvuci flaute Sanja Trajković i takmičenje u Šapcu, takmičenje mladih flautista gde Nina osvajala prve nagrade. Da li moram samo da pomenem još jednu učenicu, Anđelku Teslu, koja je izašla na takmičenje u Šapcu i osvojila prvu nagradu. Tara Stojanović i Jelena Mijatović također izučavaju flautu. Već petu godinu su u klasi nastavnice Ane Najvirt i nižu nagrade. Tara se posebno obradovala prvoj nagradi na republičkom takmičenju. Krenula sam da idem na takmičenja drugog razreda. Išla sam na mnoga, ali mi su mi najdraža ona koja se održavaju u našoj školi. Zašto? Zato što tu sam mnogo upoštenija i tu su ime drugarice i onda baš nekako volim. Iako je do završetka osnovnog muzičkog obrazovanja preostala još jedna godina, Tara već sada planira da svoje obrazovanje nastavi u svetu muzike uz flautu. Elena je također posvećena ovom instrumentu, redovno vežba i postiže zapažene rezultate. Vežbam dnevno oko sat vremena i flauta jeste zahtevan instrument, ali ako volite da ga svirate i da vežbate, to ne predstavlja neku veliku obavezu, tako da nije veliki problem oduzimati po sat vremena svaki dan vežbanje. Mi ovdje imamo i neki prijateljski odnos, pored tog odnosa učenik-nastavnik, i to mi se jako sviđa zato što to i sa strane pored nastave zna da mnogo da mi pomogne u životu, onda se mnogo više i opustim što se tiče sviranja. Sigurni smo da će i naredna godina biti jednako uspješna za mlade flautiskinje. Iako je flauta posebno zahtjevan instrument, nakon savladavanja osnovnih veština, redovnu vežbu i uz podršku nastavnica, mesto među najboljima u Republici je ostvarljivo.